njena geneza ide od jednog, od Henrika, gdje se ograničava vlast kraljevi, i to je njena simbolična važnost, da je kralj podložan zakonima i pravu i da na to pristaje potpisom te Henrikove povelje, kasnije ove velike Magna Carte i u raznim njenim restrukturiranjima i novim izdanjima kasnijih vladara, gdje je ograničenje moći i ograničenje neovisne slobode, ako tako mogu reći, pretpostavka moderne građanske slobode i slobodnog dijaloga. Mislim da je ono što danas jest u nekakvoj općoj svijesti, jest da je takva vrst slobode, dakle takva vrst moderne slobode, moderne politike, modernog društva ugrožena rastom neograničene moći današnjih korporacija, posebno njihovog financijskog dijela, i to na paradoksalan način, tako da i njih same ugrožava. Tako da su korporacije same žrtve te neograničenosti, odnosno deregulacijskog raskidanja granica svoje slobode, kojih je koštalo 45% svjetske imovine. I završio bih na koncu, jer vidim da mi vrijeme je već isteklo. Još minut. A ima biš minut, dobro. Možda kasnije kod, ako bude neke pitanja, ću možda biti konkretni za nekakve političke mjere. Htio bih samo koncentrirati vašu pažnju malo na jedan uvid koji ipak postoji i koji je blizak, da tako kažem, popularnim shvaćanjima, a to je relativno poznati, zahvaljujući ovom filmu čuvenom Beautiful Mind, inače vjerojatno ne bi ljudi znali za matematičara, dakle, riječ je o Nobelovcu John Nashu i njegovom uvidu kojim se reinterpretira Adam Smith, a potpuno obara Milton Friedman. Ako se sjećate, Friedmanov zadnji tekst, ako ste naišli negdje na to u novinama, u Wall Street Journalu je bio upravo o društvenoj odgovornosti velikih korporacija, kao da je znao da mu je zadnji, gdje kaže: velike korporacije će biti društveno najodgovornije ako budu mislili samo o tome kako maksimalizirati svoj profit. I to je najkorisnije za društvo. John Nash, međutim, je matematički dokazao, rekonstruirajući malo prethodnu dotad razvijenu teoriju igara, da je, kad je riječ o onom slavnom Mandevilovu načelu, koje je u prijevodu našeg profesora Barzale, glasi da sloboda privatnih opačina vodi javnoj dobrobiti, da je od tog sistema koje je Adam Smith manje ili više provukao kroz svoje bogatstvo naroda, efikasniji i profitabilniji i društveno i privatno sustav privatnih korporacija koje se unaprijed slobodno rukovode stalno na novo utvrđivanom javnom i privatnom dobrobiti. Čini mi se da je u postojećim europskim raspravama, a bome i u našima, s obzirom da su poslodavci zasjeli u Ministarstvo gospodarstva, da je to jedna dobar jedan početak za razmišljanje o tome u kojem bi smjeru jedna nova verzija Magna Carte, vjerojatno danas jedino internetski
obnavljene, jer to je jedina mogućnost da, koja bi bila pravi magnum opus danas, u kojem smjeru bi trebalo ići u formiranje, redefiniranja i ovih ograničenja vlasti i moći vezano uz suvremeni svjetski poredak, ali i u kojem bi smjeru trebali ići redefinicije velikih političkih svjetonazora i političkih stranaka. U tom pogledu se slažem sa kolegom Aladovićem da je Ivo Josipović odabirući ono što mu i po profesiji odgovara kao fokus predsjedničke kampanje, da je pogodio u tome na što bi trebalo staviti naglasak u narednim političkim borbama za otvaranje prostora razvoja u 21. stoljeću. Jedino ne znam da li mu, s obzirom na njegovu prirodnu rezerviranost, ovakav bombastični okvir tipa Magna Carte osobno odgovara. Ali pretpostavljam da bi barem u glazbljenoj varijanti takvog jednog programa da to moglo proći barem kod njega, vidjet ćemo koliko kod javnosti. Hvala. Dobar večer. Predstavite se, ne poznati ste. Pa pitat ćemo gospodina Ivanovića. A doista to nije netočno sasvim, što kolega kaže, pa ću se dokazati sljedeće. Prvo, istina je da nas je voditelj tribine zamolio da na današnjoj tribini pokušamo biti onoliko duhoviti koliko obično nismo kad smo profesori. To nam neće uspjeti, bojim se, a prije svega zbog toga jer tema ne je baš jako podložna raznim duhovitostima. Meni je isto tako potrebno kazati da se nalazim u posebnoj poziciji izražujući ovako na kraju. Prije svega zbog toga jer između dva profesora politologije ja se mogu teškom okom svrstati među ono što bi Francuzi nazvali politist. Dakle, načelno uz nešto što će uz onoga ili kao osoba koja je politika nekako oblik praćenja vlastite egzistencije kroz dugi niz godina, pa mi se eto podvukao tekst. Ne više od toga. I najzad moram kazati to da se nalazim u nešto ugodnije situacije. Nakon ovih izlaganja imam nekako slobodne ruke da kažem da moje izlaganje jest naslovljeno jednim naslovom koji možda i nije suše politički, a nadam se da je barem metafizički. Nadam se da je naslov izlaganja malo dolje, nije. Eto, nećemo. Neće, inače ima to je grum. To što ima kod kolega. Dakle, da, naslov mog izlaganja je, kako recimo, poetički, a bojim se da se iza toga skriva jedna metafizička snaga. Naime, naslov izlaganja je jedna Kafkina misao koja glasi krletka je pošla u potragu za pticom. U tom smislu izgovorit ću 6 fragmenata koje sam zapisao na račun socijaldemokracije u Hrvatskoj od 1990. do 2010. I ti fragmenti su prvi, da kako, ako neće odati drugi, prije prvoga, a to je fragment o lijevom i o desnom. Idu ljeta, pate ljudi. Ova rečenica dramatičnog sadržaja nedvojbeno je opis neke dugotrajne i teške ljudske nevolje. Ona između svega